Budući hadžije iz Bosne i Hercegovine na put ka ispunjenju najveće vjerske dužnosti svakog muslimana hadža krenut će 24. juna. Ranije su nadležne saudijske vlasti objavile da će ovogodišnji hadž moći obaviti 1 milion hadžija iz Saudijske Arabije i svijeta mlađih od 65 godina, te da će broj hadžija koji dolaze iz određenih zemalja biti utvrđen na osnovu važećih kvota, ali i zdravstveno-epidemioloških preporuka. Iz Bosne i Hercegovine će ove godine na hadž otputovati 996 budućih hadžija. Maksimalan broj hadžija iz Bosne i Hercegovine koji može biti je 2200. Ove godine je Saudijska Arabija odredila da za sve zemlje bude taj broj 45% od maksimalnog broja. Tako je da je nas zapalo ove godine da bude, da ide na hadž 996 hadžija. Mi smo ih rasporedili po muftijstvima i muftijstva su sva obavila upise, prijeme dokumentacije, uplate i tako dalje. Tako da najviše ljudi ide iz Sarajevskog muftijstva, to je 334 hadžije, zatim ide iz Bihaćkog muftijstva 149, iz Tuzlanskog 169, iz Zeničkog 174, iz Travničkog 66, iz Mostarskog 34, Banjalučkog 9, Goraždanskog 5, 5 iz ureda Vojnog muftije i 42 idu kao vodiči, doktori, rukovodstvo i tako dalje. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini utvrdila je da cijena ovogodišnjeg odlaska na hadž iznosi 12.000 konvertibilnih maraka. Posljednji hadž koji je bio iz Bosne i Hercegovine je 2019. godine i on je koštao 8.150 maraka. Ove godine hadž košta 12.000 maraka. Razlog je što je sve u Saudijskoj Arabiji poskupilo. Zašto? U međuvremenu Saudijska Arabija je uvela PDV u iznosu od 15% i uveli su još gradske takse od 5%. To je ukupno 20%. Vi znate, kada se uvedu takvi jedni porezi, da sve poskupi i više nego što je ovaj odredba toga poreza. Zatim je globalna ova situacija u svijetu učinila ovaj rat sa Ukrajinom, da je sve globalno poskupilo, tako da je i Saudijska Arabija u tome. Još više je hrana poskupila nego kod nas, zato što je teže nabaviti tu hranu, s obzirom da oni sve uvoze. Uslovi za prijavu na hadž su da osoba nije starija od 65 godina na dan 15. jula 2022. godine, da ima primljene 2 doze odobrenih vakcina protiv COVID-19, iako će proći 8 mjeseci od primljene 2. vakcine na dan 1. juna 2020. godine, mora se primiti i 3. doza. Hadž je jedna od 5 islamskih dužnosti koju tokom života treba ispuniti svaki punoljetan muškarac i žena koji steknu uslove za to.